अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाशपोसलानिक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम on predskazao za dolazak i za pojava Imam Mahdi i običani Mesija alejselam, da bi taj osoba, taj ličnost spasio Islam. Svi predskazanje za pobjeda Islama nad ostali religije su povezani sa dolazkom Imam Mahdi i običani Mesija. Ova vjerovanje se nalazi glavnom kod svih muslimana. Većina muslimani, oni vjeruju za dolazak Isa alejselam i za dolazak Imam Mahdi alejselam. Ovi predskazanje oni tumači kao doslovno. Oni imaju vjerovanje da Isa alejselam, koji je bio poslanik, prije časni poslanik Islama, on lično, on će ponovo dođe među muslimanima i vjeruju da on će biti isto poslanik, zato što Allah kada nekome podari poslanstvo, onda on ne uzmi nazad. I vjeruju da Imam Mahdi, on će biti jedna osoba koja će pojaviti među muslimanima. I imaju neki takvi vjerovanje da bi on će nazvati kao Muhammad i njegov otac Abdullah, on pojaviti u Maka i on će biti sahranjen u grob časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako uzimate hadis, ako uzimate samo riječ, onda faktački tako bude doslovno prevod. Ali ako uzimate značenje, onda bude neki drugi objašnjenje u tome. Na primjer, za dolazak Isa alejselam ja ću pročitati sada jedan hadis. An Abi Hurairata radijallahu anhu kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi biyadihi la yushikanna an yanzila fikum ibnu Maryama hakaman adlan fayaksiru saliba wa yaktulul khinzira wa yaza'ul harba wa yafizul mala hatta la yakbalahu ahadan hatta takuna sajdatul wahidatu khairun min ad-dunya wa ma fiha summa yaqulu Abu Hurairata waqra'u in shi'tum wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Sahih Bukhari. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tako mi onog u čiju je ruci moja duša, uskoro će se među vama pojaviti sin Marjamin,
da presudi i pravdu upostaviti. On će slomiti krst, ubit će sviniju i zaustaviti rat. On će podijeliti toliko imetka duhovnog, ovo je naš kao u zagrada objašnjenje, da ga niko neće primiti i jedna sađda će biti bolja od dunjaluka i svega što je na njemu. I potom je Hazret Abu Hurajra rekao, čitajte ovaj ajet ako želite i nema ni jedne grupe među sledbenicima knjige, a da neće vjerovati u njega prije njegove smrti, a na sudnjem danu će on biti svjedok njima. Ima nekoliko drugi hadis koje se objasni za taj predmet, za dolazak Isa alejhi selam, isto za dolazak Imam Mahdi. Ima jedna poznata hadis od Ibn Mađa, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, lal Mahdiyo illa Isa ibn Maryam. Nema Mahdi osim Isa ibn Maryam. I taj hadis se pokazuje da Isa i Mahdi će biti jedna osoba. I kada mi čitamo časni Kur'an vrlo jasno govori za Isa alejhi selam da je on umro prirodnom smrću i Kur'an isto kaže za Isa alejhi selam wa rasulan ila bani Israil. On je poslanik prema Izraelčanima. Njegov zadatak bio samo prema svoje nacije. I ovdje, na primjer, kada mi čitamo šta je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da on će slomiti krst, ubit će sviniju i zaustaviti rat. I šta je to znači? Da li on će raditi ovo sve stvari doslovno ili metaforičkom smisao? Zato što taj posao nema ni jedan poslanik koji je tamo tako radio, na primjer da slomiti krst. Krst je simbol za kršćanstvo. I kada se kaže nešto da se slomi, nešto se poništi, to znači da bi pokazao njihova netačnosti, njihovi greške, njihove kao laž. I isto oni tumači, kako je ovdje rekao, on će podijeliti toliko imetka da ga niko neće primiti. I onda oni kažu, tada ne treba da vi nešto radite, nego samo čekate da će Isa doći i oni su napravili takva vrsta vjerovanja da bi, na primjer, vi ne treba da nešto radite, kao da Isa i Imam Mahdi, oni zajedno, oni će boriti za islam, oni će ubiti sve nevjernike i onda vi će dobiti kao vlast nad cijeli svijet. Faktički, oni vjeruju da pojavi neka takav osoba kao neki džin, kao se vidi u bajkama, kao se vidi u nekim pričama, kao se vidi u nekim filmovima, da jedan hero, jedan čovjek, on slomi, on ubi masovno svima i da on sam vodi neka bitka i dobi pobjeda. I čekaju da ta osoba radi na takav način, na kakav način nema ni jedan poslanik koji je tako radio. Časni poslanik Islama, on prošao kroz mukama, kroz problemima i taj reformator koji treba da radi, imam, običani Mesija,
on radi kao za njega bude sve jednostavno i ovo oni čekaju za dvije stvari, jedan na politički nivo i drugo na ekonomskom nivu. To znači da on dobi vlast na cijeli svijet radi njih, da taj Isa za koje oni čekaju, on treba da podijeli bogatstvo, kako ovo hadis kaže, za takav način da ga niko neće primiti. To znači ljudi će biti toliko bogati i čovjek hoće da kaže ako nekome treba bogatstva, neka dođe da uzimi. Da li logika prihvati ovakvu vrstu vjerovanja? I obično kada mi vidimo sada svaki traži posao, svaki čovjek radi, zbog čega radi? Zbog pare, da ima plata. I ako ovo je tačno kako ljudi čekaju, kako ovi ulema tumači, onda to znači da bude jedna takav nacija koja bude lijena, koje samo spavaju i kad god treba, onda oni bi kucali vrata za Isa i reći mene treba 2 miliona. On će reći evo vama pare. Hajde sada idete, uživajte se. Onda može da on potroši, onda opet dođe, onda svi. I kada on podijeli bogatstva, kod njega ne fali ništa. I da li čovjek je takav da on kaže kako hadis kaže da ljudi bi rekli ne treba nama više bogatstva. I časni poslanik kaže čovjek je toliko pohlep za ovo svjetske stvari, ako Allah njemu podari jedna dolina bogatstvo, onda on bi tražio još druga. I časni poslanik kaže njegova usta samo trpi ovo zemlja, to znači kada je on umro, onda stavi na groblje, do tada on samo voli da treba mene još i još i još. To znači takav vrsta čovjek, poslanik nikad pojavio prije toga. Eli ovdje ljudi nisu shvatili, na primjer ako neko hoće može da izađe na ulice bilo gdje, dijelite pare, neće nađete čovjek koji kaže mene ne treba. Koliko hoćete podijelite, ljudi bi tražili, takva je priroda čovjeka. I kakva će biti tada stanje? Ako svaki čovjek, on bi dobio bogatstva, pare od Isa a.s. i onda faktički ne bi radio ništa. Ako vama treba nešto, idete da kupite, na primjer neka povrća ili nešto, neće niko prodati. Zato što oni koji radi za pare. Pare oni će dobiti od Isa. Idete kod lekar i on bude nekad dežuran cijeli noć, on čeka pacijenti i onda šta će on reći? On neće biti lekar, zato što sada on radi pare i ako on dobi pare bez neki trud, zašto bi on to radio? To znači cijeli svijet bi bio bez nešto, vi ne možete nešto kupiti, ne može da neko služi, zato što svaki bi imao pare. I čim nekome nešto fali, opet on ode. Ali oni ulema nisu shvatili. Ljudi ne odbijaju bogatstva od ovog svijeta, nego duhovna bogatstva oni odbijaju. Kako časni Kur'an kaže, vajza anamna alal insani araza va naabe janibe. A kad čovjeku
dadnemo blagodat, on se okreće i odlazi daleko odvajući se. To znači ovo kada čovjeku dadnemo blagodat, to bude duhovno blagodat, to bude duhovno bogatstva. I kada poslanik dolazi, on podijeli duhovno bogatstva i taj ljudi odbijaju taj bogatstvo. I ovdje je bio taj poruka. I kada Isa je metaforički, kada je slomljena krst metaforički, i onda ovo podijeljena bogatstva je isto metaforički. I ovdje treba da uzimamo kao poruka. Zato ovo vjerovanje koje oni imaju, to je su protiv Božje postupak, protiv Božje sunnat. Nema ni jedan poslanik koji je dolazio na takav način i onda on radio za takav način. I kako može da ima Mahdi i Mesih, oni sa silnom širili svoje poruka, kada je časni Kur'an kaže la ikraha fid din, nema prisile u vjere. Man šaa fal yumin wa man šaa fal yakfur, ko hoće neka bude vjernik, ko hoće neka bude nevjernik. I zato ima Mahdi, on mora da prođe kroz teškoćama i nakon toga on bi dobio, ili njegova zajednica bi dobila pobjeda za islam. I ovo sada, kao sam rekao, i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, takav je priroda čovjeka. Kada on, Allah podijeli bogatstva, oni odbijaju. Na ovo doba Imam Mahdi alejhi salam, on složio islam, napisao više od 80 knjige i onda on rekao, ovo bogatstva koja bio skrivena od ljudi, ja sada podijelim. Da li ima neko ko bi to uzio? Ali ljudi su odrekli. I on imao ista sudbina. Kakva sudbina su imali ostali poslanici? Da ljudi su odbili. I onda ima takvo vjerovanje da ima Mahdi, kada on dođe, njegov ime će biti Muhammad, otac će zvati Abdullah, on će biti od Kurajša, ali ako ovo su ti stvari, ovo su ti znakovi za koje treba da čovjek prihvati, onda ovo se dešava u novembar 1979. godine. Jedan čovjek pojavio u časni Kaba i on se nazvao Muhammad, njegov otac Abdullah i plemen Kurajša, i on proglasio sebe kao Imam Mahdi i rekao ljudima da treba da prihvatite moje, dajte zakletvu. Ili onda vlada je odbio i njega i njegovi koji su bili neki njegovi članovi, i svi su oni ubili. I onda, ali ako mi uzimamo poruka da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, vi treba da poštovate njega kako poštovate moj otac i poštovate njega kako poštovate mene, i njegov kraj će biti sa mnom. Neki kažu da hadis govori da je on će biti sahranjen sa časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i kažu ima tamo prostor za još jedan grob. Ali ovo je laž, nemam tamo više mjesto. I čak se kaže, Hazret Umar radijallahu ta'ala anhu, kada je bio ranjen prije svog šahadat, prije svog smrta, on poslao poruka prema Umul Mominin,
Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha i tražio i molio da ona dozvoli da njegov grob bude tamo pored poslanik sallallahu alaihi wasallam. I tamo već bio grob od Hazrat Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. I ona onda rekla, ovo ja sam imala nijet za sebe, ali danas ja dam prednost Umara. I Umar radhiyallahu ta'ala anhu kada je slušao, njemu bio drago, ali opet rekao svog sina, kada nosite moje ovo dženaza i opet treba da pitate, recite Umul Mu'minin Umar traži dozvolu da li može da njegov grob bude ovdje. I tako je ona dozvolila i sada Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu, grob od Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu i Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu je pored grob od Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali riječ od hadise kaže yudfanu mai fi kabri, on će biti sahranin u mom grobu. I ovdje ako uzimamo doslovno, onda da li može da neko ima toliko hrabrost da naozbiljno otvori grob od poslanika. I drugo, ako jedan čovjek kaže ja sam Imam Mahdi, i onda ljudi bi rekli mi nećemo tebe prihvatiti dok ne budeš sahranjen. I ako je čovjek u tokom životu nije prihvatio niko, onda ko bi dozvolio da on bude sahranjen grob od Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zato što ovo jedino može bude tumačenje ili poruka da njegov kraj će biti kraj sačasni poslanik sallallahu alaihi wasallam. I zato ovo bio taj čovjek koja je pojavio 20. novembar 1979. godine u Kaaba i on bio iz plemen Juhen i on kako bio rečeno u hadisima, on ispunio doslovno sve uslove, ali opet nisu prihvatili. I onda još jedan stvar što se većino oni pričaju, da Imam Mahdi treba da bude od porodica od časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Ovo je izraz se zove kao ehli bet. Ehli bet to znači član porodica. I kada mi čitamo časni Kur'an fino priča o tome. Na primjer, za sin Hazrat Nuh alaihissalam koji je imao krvna veza sa Hazrat Nuh alaihissalam, časni Kur'an, i kada je došao poplava, sin u Kur'an kaže ide na stranu prema jedan brdo i Nuh alaihissalam njega pozvao, ali on nije došao i poslije brzo se otopio i umro. I Hazrat Nuh alaihissalam poslije pričao i Kur'an kaže, on rekao, o Bože, ti si obećao da ćeš spasiti mog ehle bet, moje porodica. A moj sin je član moje porodica od ehle bet. Ali šta si ti obećao, to isto istiniti. Ja ne shvatim. Onda Allah rekao, innahu lesa min ahlika. Nu, slušaš, tvoj sin ne pripada tvoj ahli bet, tvoj porodica. Innahu amalun gairu salih. On ima loša dijela. Kada je on ima loša dijela, nema dobro dijela, on ne pripada s tobom. To znači, ovo izraz ahli bet je više povezano sa duhovnom vezom nego krvnom vezom. I onda kada mi čitamo isto hadis, kaže se jednom kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tokom jednom bitkom pravio redove, on nazvao Hazrat Salman iz Irana, Parzijes,
i njega rekao Salmanu minna ahlal bejte, Salman je naš od moje porodica, od moje ahli bejt. Ali on nije imao neka krvna veza. Ahli bejt je taj izraz, može da bude isto krvna veza i duhovna veza, ili više vrijedi duhovna veza. Ako ima krvna veza, nema duhovna veza, onda to ne vrijedi. I Hazrat Salman, časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, kaže da on je od moje ahli bejt. I kada je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam dobio ovo preskazanje u sura Džuma se kaže da je kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam primio objava i onda u Sahih Buhari se kaže Hazrat Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu je rekao bili smo u društvu časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam kad mu je objavljena sura Džuma, sura sadrži i sljedeći ajet wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, to znači oni koji dolazi kasnije, koji im se još nisu priključili, i tamo bio poruka kao Allah poslao jedan uzvišen poslanik među nepismenima i Allah će poslati njega među drugim ljudima. Neko upita, o Allahovu poslaniće, ko su ti ljudi? Časni poslanik sallallahu alaihi wasallam nije odgovorio na ovo pitanje. Čovjek ponovio svoje pitanje 3 puta i oni koji su baš dobro upućeni prema ovakvim hadisima, oni znaju, časni poslanik sallallahu alaihi wasallam kada ako nekad ne odgovori odmah, među vrijeme on primi objava. I kada on primi objava, onda on odgovori. Inače, ne bi bio potrebno da on pita 3 puta. 3 puta čovjek pitao ko su ti ljudi? Oni su mislili časni poslanik sallallahu alaihi wasallam će sam pojaviti drugi put. I onda je poslanik sallallahu alaihi wasallam 3 puta nije odgovorio. U tu vrijeme je među nama bio i Salman od Perzije. Časni poslanik sallallahu alaihi wasallam položi ruku na njega i reče, čak kada bi vjera sa ovog svijeta u potpunosti iščezila, bit će neko ili nekolicina od njegovih ljudi koje će na zemlji ponovo uspostaviti vjeru. To znači svi sledbenici koji su tamo prisutili, ko su tamo sjedili, ko su družili sa poslanik sallallahu alaihi wasallam, svi su bili Arapi. I poslanik sallallahu alaihi wasallam uzeo samo jedan čovjek koji je bio ne Arab. I njega isto je rekao, on je od moje porodica, on je moj ahli bejt. To se pokazuje da taj čovjek Imam Mahdi, mi uzimamo od ovo preskazanje za dolazak Imam Mahdi, da on neće biti Arab. On neće imati krvna veza, njegov duhovna veza on će imati sa časni poslanik. I Salman Farsi, on nije bio Arab. I tako taj reformator treba da bude ne Arab. I tako ovo je preskazanje Allah isto ispunio. Ovo se pokazuje da je Imam Mahdi, on neće biti jedan Arab, nego on će biti ne Arab. I Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alaihissalam koji je tvrdio da on je Imam Mahdi, on je običani Mesija, njega Allah poslao da spasi Islam, ali do sada većina muslimani oni nisu pokazali poštovanje kako treba da se pokazuje. Oni nisu prihvatili kako je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao. Oni nisu poslamili njega kako je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao. Na primjer, u jedan hadis kaže
अला इन्ना ईसा इब्न मरियम लैसा बैनी व बैनहु नबीउन वला रसूलुन इल्ला अला वला रसूलुन अला इन्नहु खलीफती फ़ी उम्मती मिन बादी अला इन्नहु यक़्तुलुद दज्जाला व यक्सिरुस सलीबा व यज़उल जिज़ियता व ताज़उल हर्ब व औज़ारहा अला मन अदरकहु फलजक्रा अलैहिस्सलाम। तिब्रानी। वेरोवेसनीक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम rekao između mene i Isa, sina Marijaminog, nema ni vjerovjesnika, ni poslanika. To znači, ovo što je bio rečeno, nema poslanika, poslije Muhammad sallallahu alaihi wasallam, poslanik kaže, taj vrijeme poslije, ovo je do dolazak Isa. Kada pojavi običani Mesija, onda on je vjerovjesnik, on je poslanik od Allaha. Poslanik kaže, između mene i Isa, sin Marijamin, nema ni vjerovjesnika, ni poslanika. Ovdje ovo što je bio rečeno Isa, sin Marijamin, ovo se pokazuje sličnost sa Isa a.s. Kada mi damo neki primjer za nekoga, onda ako kažemo pun ime, onda to znači kao ova osoba je potpuno slično na taj prethodni osoba. Na primjer, među Arapima je jedna poznata osoba, Hatem Ta'i. Hatem Ta'i, on bio baš jedan čovjek i koja je pomagao, koji je dao ljudima kad god neko tražio, on samo podijelio. I ako sada neko tako ponaša, neka osoba podijeli bogatstva među ljudima, onda se kaže taj je Hatem Ta'i. I na svakom jeziku to se koristi. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao Isa bin Marijem, onda on nije mislio na stari Isa, nego jedna osoba među muslimanima, zato što časni Kur'an fino kaže Isa alejhi selam umro. I Kur'an kaže on je poslanik za Izraelčanima, va rasulan ila bani Israil. I ako bi ista osoba dođe među muslimanima, on mora da ima novo poslanstvo. Zato što njegova poslanstvo ne vrijedi prema muslimanima. Zato Kur'an kaže on je poslanik prema Izraelčanima. I ako ista osoba dođe, on kaže ja sam poslanik svima vama. Kako je za časni poslanik bio rečeno, onda šta će biti za taj ajet koji govori da on je poslanik samo Izraelčanima. Onda kaže on će sigurno ubiti Dejjala, slomit će krst. Ovo što je rečeno ubiti, ovo je isto metaforički način. Časni Kur'an kaže sa argumentima mora da dobimo pobjeda. Na primjer, u jednom mjestu Kur'an kaže le jahleka man halaka am bayyinatim wa yahya man hayya am bayyina. Da se otvorenim dokazom pogine onaj za koga je bilo određeno, a da sa otvorenim dokazom preživi onaj za koga je bilo određeno da preživi. To znači, ako imate bolji argument, vi ćete preživiti. Ako nemate argument, vi ćete kao da poginete. Ovo izraz časni Kur'an koristi. I časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, isto koristi metafor. Zato što Dajjal, možemo neki drugi put pričat ćemo šta je to je Dajjal. Dajjal nije kao jedna osoba. Dajjal je jedno vjerovanje, Dajjal je jedna ovi zapadni svijet koji su promijenili vjerovanje od Hazreti Isa alejhi selam. Zato što časni poslanik na drugom hadisu on rekao, kada pojavi Dajjal i treba da ako hoćete spasiti od njegov zlo, pročitate sura Kahf
10 ayet u početak, 10 ayet na kraju. I ako čitamo surat Kahf, tamo uopšte nije spomenuto Dajjal, nego tamo spomenuto kršćanstvo. Tamo Allah kaže da je oni su uzeli Božji sin i njemu nije potrebno sina. I to znači Dajjal je isto metaforički način bio rečeno ovi zapadni vjerovanje, zato što ima dosta ovih hadisa koje pričaju za Dajjal i za njegov prevoz i brzo prevoz, i to su sve, kako se pokazuje, ovo voz, avion, brod, ti to stvari što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada obavijestio. I Dajjal je taj koji je stvorio ovi brzi prevoz i kroz ovo brzini prevoz on će vladati na širom svijetu. Ali ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže on će sigurno ubiti Dajjala, slomit će krst. Ovdje isto to znači da ne on ovo doslovno šta bi neko napravio. Ako je Isa pojavi i ljudi bi čekali od 2000. godine, on dođe i ljudi bi rekli hajde nama nešto uputite, nešto nama naučite. On bi rekao imam zadatak, treba da prvo slomim krst. Onda bi on išao kuća do kuća, crkva do crkva, ljudi nosi krst na svoje vrat i isčupao i slomio. Da li ovo može da ima neka logika u tome? Ali da on ide od šuma do šume da ubijaju svinje. Svinje nama je zabranjeno da jedemo, ali samo oni nisu krivi, što je Allah ni stvorio. I ovdje je samo ta je poruka da ima Mahdi, običani Mesija, on će pokazati laž, on će pokazati neistinit od ovih kršćanskih vjerovanja. I onda slomit će krst, ukinit će porez, ovo džizija. Vidite sada nema džizija, nema ni jedna islamska država gdje imaju praksa za džizija. Džizija bio ovo porez koje su prije platili nemuslimanima za svoje osiguranje za muslimanskom država gdje oni su živjeli. Ali sada uopšte ne postoji taj. I za ustavit će rat. Vidite, poslanik kaže, on će zaustaviti rat. I on neće voditi neki ratovi sa puškama, nego on će voditi duhovni ratovi. I tih ratovi se vodi sa molitvama, sa dovama. I to sada običani Mesija i njegova zajednica radi. I koga sretne, neka mu prenesi selam. I ovdje ovo isto je baš jedna fina poruka. Poslanik kaže, ko mu sretne, neka mu prenesi moj selam. Kada mi kažemo selam, šta znači selam? Selam znači mir. Ovdje je isto predskazanje da njemu će biti dosta probleme. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega kaže da selam od mene. I da budeš tebe sigurno da dobit ćeš mir od poslanika ili od Boga. Ima nekoliko ljudi koji su kada prihvatili naš džemat, onda oni su lično poslamili. Običani Mesija alejhisselam ili neki poslije njegov halife. I sada mi vidimo kakva je ovi muslimani, kakva oni imaju ponašanje prema ovog izvišenog imama. I većina ne samo da su odbili, nego oni su nazvali njega nauzbillah kao Dajjal, kao lažovac i takvi to stvari koja opšte ne smiju da oni radi. Da li Allah pošali jedan imam i mi možemo da imamo da li toliko hrabrost da njega tako
zovemo, tako pričamo, tako pokušavamo protiv njega. Neka Allah uputi muslimanskog umata da oni shvati ovo poruka. Imam Mahdi i običani Mesija je već pojavio. On se pojavio da spasi islam. On se pojavio da širi islam u širom svijetu. On se pojavio da pomogne naša ovo vjera islama, da u svijet pokazuje da islam je jedna vjera koja širi mir. Islam je jedna vjera koja nikad se širio sa mačom, koja ne se nikad širio sa silom. Islam se uvijek širio sa argumentima. I ova zajednica Ahmadija Muslim Džemat sada radi u širom svijetu. I zato ja molim da ovo vaš očekovanje, kako vi čekujete da neko silazi sa nebu, kako vi čekujete da neka osoba dođe i sa mač on vodi rat protiv nevjernika, i to je očekovanje, takvo vjerovanje su protiv Božji postupak, protiv Božji sunnet. Nema ni jedan poslanik koji je tako radio. I kako ljudi misli da, na primjer, da on pojavi, da on nosi kao mač i on šeta svugdje samo da ubija nevjernika, i na preskazanijima je isto bio rečeno da on će puhneti, i na koje strane on puhne nevjernik, svi oni će umrijeti. I ovdje isto je metafor. Kao sam čitao ajet iz Kurana koja kaže, kada se kaže da neko bude ubijen, to treba da bude ubijen sa argumenat. Zato što ovo nije Božji plan da sa silom širi religija. I ljudi su odgovorni kod Boga na sudnji dan, ako oni prihvati ili ne prihvati. Imam Mahdi i njegova zajednica mora da prođe kroz teškoćama, kako je svaki poslanik prošao. Allah kaže, on ne promijeni postupak za jedan narod. Allah kaže, on ne promijeni svoj sunnet. I ovo je njegov sunnet za svaki nacija, za svaki poslanik. Da poslanik mora da prođe kroz teškoćama. Allah kaže, nema ni jedan poslanik, a ljudi njega nisu rugali. I kako može da vi kako očekujete da neka osoba silazi sa nebu, ako cijeli svijet njega gleda, o Isa dolazi, sada eto on stigao dole, a ko bi njega rugao? Poslanik kaže, nema ni jedan poslanik da mi smo poslali i ljudi nisu rugali. I svaki poslanik mora da prođe kroz ovo sudbine. I vi vjerujete nešto što može da bude samo u bajkama. Zato prihvatite put poslanika. Prihvatite put od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ako bi bio toliko lagano za Imam Mahdi i običani Mesija, onda to bi trebao da bude za časni poslanik. Poslanik prošao kroz teškoćama, njega su nekoliko puta pokušali da ubijaju. Poslanik bio ranjen, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio nesvjesan. I rekao svoje ljudi koliko je on patio, koliko je on imao problem zbog islama. I imate vjerovanje da ima Mahdi koja je sluga časnih poslanika, da on će raditi nešto veće od toga. Nema neki drugi put, nema neki drugi način osim kroz žrtvovanje. I Ahmadija Džemat od kada je stvoren, već prošao 125 godina, mi širimo islam, mi služimo islam, mi na svakom mjestu gradimo džamija i dijelimo knjige i poruka islama,
I na svaka nacija ima ljudi koji su već prihvatili ovu istinu. Inša Allah, ova poruka će širiti. Ljudi će prihvatiti. Ali ako vi čekate, vi nećete nikad da bi gledali ispunjenje ovo preskazanje. Nekoliko generacija su već prošli i oni su umrli. Oni nisu vidjeli ispunjenje na takav način, na kakav način vi čekujete. Jevrije, oni čekaju još uvijek za dolazak Isusa, za dolazak Mesija. I oni su imali isto vjerovanje da jedan poslanik Elija treba da siđe sa nebu i tek tada pojavi Mesija, ali nije ispunio ovo kako doslovno oni su čekali. Ispravite svoje vjerovanje. Vidite postupak, Božji postupak. I ako vi vidite časni Kur'an, vidite sudbina svakog poslanika, onda nađete Hazrat Mirza Ghulam Ahmad a.s. On prošao na isti putovi kako svaki poslanik prošao i inša Allah, onda Allah će vas uputiti i vi ćete dobiti spas i vi ćete dobiti mir od Allaha i vi ćete biti među tim muslimanima koji su prihvatili imam svog vremena i neka Allah vas uputi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.